da li bi ekonomske diplomate mogle da budu uspešnije? Prošle godine dobre rezultate imali su samo ekonomski savjetnici u Milanu, Beču, Rimu, Berlinu, Štutgartu, Parizu i Moskvi. U Privrednoj komori Srbije predlažu nov model funkcionisanja i očekuju promene u prvoj polovini godine, dok u Ministarstvu privrede smatraju da taj model treba napustiti. Predlog Privredne komore je austrijski model, odnosno posebna institucija koja bi objedinila sve aktivnosti i potencijal svih koji su se do sada bavili nekim vidom ekonomske diplomatije. O novom modelu Privredna komora razgovara sa Ministarstvima trgovine i spoljnih poslova. Iz tog razloga smo mi i naša predstavništva sada produžili rad, odnosno ugovore našim predstavnicima, oni koji su ostali u ovom momentu upravo na 6 meseci, očekujući da do leta rešimo ukupan aranžman oko predstavništva, oko ekonomske diplomatije, da je tako popularno nazovem, i da bismo od tog momenta mogli da pređemo na jedan potpuno drugačiji, mnogo ozbiljni sistem koji će podrazumevati značajniju edukaciju ljudi koji rade u inostranstvu. Stručnjaci smatraju da su ekonomske diplomate staromodan model privlačenja investicije koji dosta košta, donosi malo. Veće rezultate bi, kažu, imale jednostavnije procedure. Pa, vjerovatno je u principu bolje smjestiti u iste prostorije, imati istu firmu i nešto uštediti na tim administrativnim troškovima, što nije prevelika ušteda. Još veća je ušteda u većoj mjeri tražiti druge načine da postaknemo strana ulaganja. To znači bolja komunikacija sa svijetom i sa internetom, sa boljim sajtovima kod nas, sa davanje raznim metodama, informacija o našim preduzećima, bolji bilansi objavljeni na vrijeme. U Ministarstvu privrede smatraju da model privlačenja investicija treba promeniti. Ekonomske diplomate su jedan, mislim, promašen projekat koji je jako mnogo koštao, koji nije dao nikakve rezultate i njega treba da napustimo. Inače, sam fokus ambasada u svetu u razgovoru sa ministrom inostranih poslova je polako se okreće i ka ekonomskim temama i to je značajan deo rada svih ambasada i to će tako nastaviti. Takođe, privredne komore imaju značajan udeo u privlačenju investitora, međutim deo koji treba u stvari da podnese najveći teret je privatni sektor. Preduzeća sama moraju da kontaktiraju potencijalne poslovne partnere u svetu. Među 21 ekonomskim savjetnikom ima ekonomista, ali i pravnika, inženjera pa i filologa. Ministarstvo spoljne i unutrašnje trgovine, koje je za ekonomske diplomate nadležno od 2012. u Srbiju, je posle prve analize vratilo njih 7, uglavnom iz regiona.